Iako će se tokom ovog ljeta organizovati brojni tradicionalni fudbalski turniri širom Crne Gore, malo koje mjesto može da se pohvali sa tako dugom tradicijom kao što to mogu mještani sela Ulotina, smještenog pokraj magistralnog puta Andrijevica-Plav. O tome nam svjedoči i Bratislav Baćko Vlahović, naš živopisni domaćin, koji ovaj turnir organizuje godinama. Nadam se da će večerašnja noć biti poruka i korak za buduće generacije da može da se živi i na sjeveru Crne Gore i da se zabave ljudi, a posebno kad imaju tradiciju 50 godina iza sebe i tradiciju koja može da traje, evo pola vijeka trajala, može da traje i vijek, možda i više. Ideja da se u Ulotini organizuje turnir u malom fudbalu potekla je od nekoliko mladića iz ovog kraja nakon što je u saobraćajnoj nesreći poginuo mještanin i uzorni sportista i fudbaler 25-godišnji Golub Ćulafić. Zato je početni udarac ove godine izvela kćerka Golubovog sinovca malena Ljubica Ćulafić. Godinama su se fudbalske predstave odigravale na improvizovanom terenu malih sportova pokraj omladinskog doma u ovom mjestu. Ipak lokalna uprava i brojni donatori prepoznali su značaj ovakvog događaja, pa je ovdje prije nekoliko godina izgrađen pristojan teren. Predsjednik opštine Andrijevica Željko Ćulafić poželio je gostima dobrodošlicu, a domaćinima čestitao jubilej. Tim prije, jer je turnir u Otini. Tokom ovog trajanja, dugo 50 godina, na jedan poseban način promovisao vrijednosti ovog mjesta, kao i vrijednosti naše i susjednih opština. Zato je ovo veliki dan ne samo za ljubitelje fudbala i same mještane, nego i za sve ljude koji znaju da cijene ono što su brojne generacije učinile kako bi turnir u malom fudbalu u Otini ostao da traje do današnjeg dana. Ove godine gosti manifestacije bili su i predsjednik opštine Berane Vuko Todorović, ali i predsjednik opštine Petnica Samir Agović. Posebnu podršku dali su predstavnici Fudbalskog saveza Crne Gore, a to je u ime te organizacije učinio Vojislav Došljak, koji je uručio i posebnu zahvalnicu Fudbalskog saveza, koju je u ime mještana primio Veljko Šoškić. Telegram podrške uputio je i Dragan Džajić, legenda jugoslovenskog i srpskog fudbala, koji je pročitala Gorica Ćulafić. Ne mogu da ne istaknem da je ova vaša tradicija nastala u vreme zajedničke velike države Jugoslavije, a nastavila da živi i posle nje. Jedinstven primer i teško se još neko na ovim prostorima može pohvaliti ovakvim kontinuitetom. Na otvaranju ovogodišnjeg turnira priređen je i lijep zabavni i kulturni program. Publika je imala priliku da uživa u izvođenju narodnih igara kulturno-umjetničkog društva Komovi iz Andrijevice. Nakon njih gosti su slušali zvuke frule u izvedbi Željka Martinovića, a nakon toga i zvuke struna mladog i talentovanog guslara Siniše Petrića. Na kraju večeri goste je zabavljao Mitar Mirić, kojeg je pratio orkestar Marinka Šoškića. Stariji su se prisjetili nezaboravnih hitova jugoslovenske muzičke zvijezde, narodne muzike, dok su oni mlađi imali priliku da vide kako se nekada organizovao zabavni program. Kada mladost i lepota prođu, ljubavi će trebati još više. Mitre, vi ste pjevali u brojnim krajevima bivše Jugoslavije, Srbije i Crne Gore. Kakav je bio vaš večerašnji doživljaj ovdje u ovom selu u Ulotini, u dolini Lijema? Nije, prije svega dobro večer svim ovdje, bilo je prisutnosti fenomenalno. Nisam bio dugo uopšte u Crne Gori, to što se nadam da ćete me pozvati valjda u Podgoricu, bar na televiziji, jel tako što bi rekli, bilo je fenomenalno.
Nakon zabavnog programa na redu dolazi i takmičenje. Ovdje se, kažu mještani, okupljalo nekad i do 70 ekipa. Danas je ipak to daleko manji broj, a organizatori se nadaju da će ovakve manifestacije vezivati omladinu za ovaj kraj, te da se neće prekidati tradicija.